Ja bi mogao sad cijeli dan odugovlačiti i ne napraviti jedan video koji, nadam se, gledate. I zato vas molim, onaj like, subscribe tamo dole, kako to već ide. Jer pokušavam se sjetiti imena jedne tvrtke iz Splita i ne uspijeva mi. Pa mi je ono tema podaci i prikup podataka i imanje podataka. U trenutku moj mozak zna da ima negdje te podatke, ali ne može se sjetiti. A što je danas zapravo važno? Je li važna ova oprema, ova teltonika? Je, važna je. Jer sa teltonikom će podatak sa polja doći k vama. Ali što onda s tim podatkom? Gdje je on nestao? Ne znamo. No, zašto teltonika? Zašto je važno imati teltoniku? Jer teltonika će osigurati da će svi podaci doći. Ne ono da ćete instalirati opremu negdje i onda za 2 tjedna nema više podataka. A niste kupovali teltoniku zbog toga da imate teltoniku. Vi ste kupovali zato što nešto mjerite, kontrolirate, nadzirete i želite biti sigurni da će vaš podatak doći. Zato teltonika, industrijski ruteri i modemi. Ako ste koristili nešto drugo do sada, ako ste zadovoljni, ostanite tamo, ali ja vam toplo preporučam. Teltonika, modemi, ruteri, gateway, industrijske kvalitete od -40 do +70 stupnjeva rade na vlagi do 100% i vaši podaci dolaze. A ja se možda sjetim još danas koja je ta firma iz Splita.